Dakle, imamo prikačen SCART kabel, video signal ulazi u TV. Mi nemamo signal. Ovdje imamo minus 12 volti. Žuta. Minus 12. Šta imamo? Dve crvene. 12. Stali su svi minus 12, ili? Palit ćemo TV. Minus 7. Minus 8. Minus 11 i minus 11. Dobro. Kada priključimo signal. Ovdje imamo blicanje stand-by. Vidite? Mislim da vidite. Da li je problem sa čipom?